U Kulturnom centru Zrenjanina i u narednim danima posetioce očekuje bogat program. Izložba fotografije Tamare Gađanski pod nazivom Kamera je moj pasoš biće otvorena u petak 21. februara u holu Kulturnog centra Zrenjanina. Otvaranje je zakazano za 19 časova. Sve posetioce Kulturnog centra u petak 21. februara očekuje grupa Legende. Nova koncertna sezona, velika turneja, donosi nam poznatu, cenjenu i rado slušanu muziku, ali i nove hitove kompozitora i tekstopisca Zorana Dašića, interpretirane prepoznatljivim vokalom Ivana Milenkovića. Karte se mogu kupiti na biletarnici Kulturnog centra Zrenjanina od 10 do 12 i od 18 do 20 časova i neposredno pre samo koncerta, koji počinje u 20 časova, cena ulaznice je 600 dinara. U subotu 22. februara u Velikoj sali Kulturnog centra sa početkom u 16 časova održat će se 8. Vojvođanski brass festival. Festival je revijalnog karaktera, organizatori festivala su Aktiv limenih duvača Muzičke škola Vojvodine, Muzička škola Josip Marinković, Gradski duvački orkestar iz Zrenjanina i Naša kuća. Izložba škole crtanja akademskog slikara Viorela Flore biće otvorena u subotu 22. februara u Malom holu Kulturnog centra. Ono što nas očekuje subotu 22., nedelju 23. i ponedeljak 24. februara u terminu od 20 časova u našoj maloj sali jeste da u okviru festivala iranske umetnosti i kulture emitovat ćemo iranski film. 22. januara biće emitovan film Jedno od nas dvoje, u nedelju 23. februara film Dani života, a u ponedeljak 24. februara biće emitovan film Alzheimer. Ulaz na sve filmske projekcije besplatan. U okviru francuskog filmskog karavana u Kulturnom centru Zrenjanina u sredu 26. i četvrtak 27. februara i u okviru emitovanja filmova iz ciklusa novijeg francuskog filma sa početkom u 20 časova u maloj sali možete pogledati film 38 svedoka.